Nositeljka liste za budućnost Podgorice Jelena Borovinić-Bojović optimista je da će na predstojećim lokalnim izborima u Podgorici lista koju predvodi ostvariti dobar rezultat. Očekuje, kaže, da građani Podgorice glasaju za budućnost, a ne prošlost. Naš cilj, odnosno naša ideja je Podgorica grad svih nas. Ja sam na tom planu već dosta toga uradila predsjedavajući parlamentom glavnog grada, opšto i široj javnosti Podgorice, to je manje više već poznato. Uradila sam dosta toga na planu inkluzije, uključivanja, objedinjavanja, integracija, zajedništva i čak mogu reći da čak ni politički konkurenti to nisu osporili. Očekujem na ovim izborima da sve ono što je postignuto politički kapitalizujem kao nositeljka liste za budućnost Podgorice. A nakon izbora prirodno je, kaže, da koalicioni partneri budu oni koji su i na državnom nivou. Okupljeni su, kaže, oko zajedničkog cilja, a to je da nikada više ne budemo svjedoci podjelama. Vi znate da je rekonstrukcijom vlade ona značajno proširena. Naš zajednički cilj je odbrana demokratije, evropske integracije u saradnji sa međunarodnim partnerima, borba protiv organizovanog kriminala i korupcije i nasljeđa bivšeg režima. Naš zajednički imenitelj je cilj oko kojeg smo svi okupljeni, a to je da Crna Gora, odnosno Podgorica, nikada više ne svjedoči podjelama, dubokim političkim krizama ili bilo čemu sličnom, a osnovni elementarni preduslov za ostvarenje ovakvog cilja jeste svakako politički stabilna Podgorica. Na pitanje da li bi ušli u koaliciju sa listom koju predvodi predsjednik države Jako Milotović ukoliko bude tas na vagi, Borovinić-Bojović kaže da su trenutno fokusirani na građane te da se rukovode demokratskim, a ne ucjenjivačkim principom. A da li vjeruje da bi se u Podgorici mogao dogoditi budvanski scenario, Borovinić-Bojović kaže. Ja vjerujem u podgorički scenario, a to je Podgorica grad svih nas. Na kritike o lošem upravljanju gradom u prethodnom periodu, posebno iz opozicionih redova, odgovaraju, kaže, konkretnim rezultatima. Mi smo isporučili konkretne rezultate, mi smo omogućili jednu demokratsku atmosferu, odnosno ambijent u glavnom gradu. Dozvolili smo ono na što sam ja najponosnija, veliku slobodu i osjećaj slobode svih građana i građanki Podgorice bez obzira kojoj partiji na početku, a samim tim i vjerskoj, nacionalnoj ili bilo kojoj strukturi pripadali. To je naša misija. Apstinenata i lošeg odziva se, kaže, ne plaše. Toga treba da se plaše oni koji su građane doveli do vanrednih lokalnih izbora, zaključuje Borovinić-Bojović.